Ministar održivog razvoja turizma Crne Gore Pavle Radulović istakao je veliki značaj ovog projekta. Posebno mi zadovoljstvo čini činjenica da se zeleni biznis inkubator formira upravo u Cetinju. Dakle, kao jedna inicijativa za obuku, da kažem, zelenih preduzetnika, za individualno mentorstvo. Dakle, ovo je jedna velika, velika prilika i za Cetinje i za Crnu Goru uopšte. I na kraju velika zahvalnost UNDP-u, koji je u ovom slučaju implementacijona agencija GEF-a, za još jedan projekat koji će zaista učiniti veliki korak unaprijed u Crnoj Gori, moguće ne finansijski koliko u stanju su isti. Projekat Razvoj zelenih biznisa u Crnoj Gori predstavlja nastavak dugogodišnje saradnje sa ministarstvom i drugim partnerima i daje priliku da se poboljša kvalitet života građana, te sačuvaju ljepote i resursi ove zemlje, kazala je stalna predstavnica UNDP i koordinatorka sistema Ujedinjenih nacija u Crnoj Gori Fiona McLooney. Globalni fond za životnu sredinu podržava ovaj projekat sa 800.000 američkih dolara, dok ukupno ulaganje države u ovoj oblasti iznosi 4,5 miliona dolara, naglašava McLooney. Ključni cilj našeg novog projekta je da pomognemo zemlji u toj tranziciji i to stvaranjem povoljnih uslova za podršku zelenom ekonomskom rastu. Počet ćemo od unapređenja nacionalne politike i uvođenja programa podrške zelenom biznisu. Time će na kraju doći do povećanja ulaganja u niskokarbonske i zelene prakse, koja će sa druge strane omogućiti otvaranje novih radnih mjesta. Ovaj projekat će nesumnjivo imati pozitivne efekte po razvoj zelenog biznisa u Crnoj Gori i prijestolnici, otvaranju novih zelenih preduzeća i novih radnih mjesta, kazao je gradonačelnik Cetinja Aleksandar Kašćelan. Naš grad je urbana cjelina čije su posebnost parkovi, drvoredi, zelene površine, jedinstvene bašte i cvjećnjaci, odnosno prostori koji u vremenu ubrzane urbanizacije omogućavaju stanovnicima prijestolnice i njihovim gostima da žive i privređuju u skladu sa prirodom. Poučeni iskustvima iz prethodnih projekata koje smo realizovali u prijestolnici u saradnji sa UNDP-em i vladom Crne Gore, siguran sam da će projekat Razvoj zelenih biznisa u Crnoj Gori otvoriti mogućnost za nove investicije i snažniju ekonomsku aktivnost u prijestolnici za otvaranje novih zelenih preduzeća i novih radnih mjesta. Projekat finansira Globalni fond za zaštitu životne sredine, sprovodi UNDP u Crnoj Gori.